Iako su zbog kašnjenja plaća za srijedu najavili novi štrajk, predstavnici Nezavisnog strukovnog sindikata zaposlenika u zdravstvu Unsko-sanskog kantona čekali su današnji potez vlade koja je iznašla privremeno rješenje. Danas je iz Zavoda zdravstvenog osiguranja puštena transakcija plate, znači inače sredstava za zdravstvene ustanove, tako da oni do 3 sata ili ujutro eventualno mogu dignuti svoje plate, na što sam ja zaista presretna. To je rješeno na način da je u stvari trebalo doći do izmjene statuta. Da vam kažem, 2015. godine izmijenjen je statut toliko da je samo dato pravo direktora za potpisivanje transakcije, što mislim za tako jednu ozbiljnu ustanovu kao što je Zavod zdravstvenog osiguranja nije dostupno i nije moguće da to tako se dešava. Sad je nađen prostor da mogu određeni šefovi za određene tranše svakako u slučaju bilo kog odsustva ovog direktora moći potpisati tranše. Uprkos ovom rješenju, sindikat doktora medicine i stomatologije Unsko-sanskog kantona nema namjeru prekinuti štrajk. Do prekidanja štrajka trebaju biti ispunjeni uslovi, svi uslovi po kolektivnom ugovoru koje se vlada svojim potpisom obavezala. Ono što ne bi, što ne bi dovelo do prekida štrajka, dovelo do zamrzavanja štrajka, ono što smo mi predložili vladi u protokolu, pisanom protokolu na koji još nismo dobili adekvatan odgovor. To znači da se prva plaća isplati po kolektivnom ugovoru u svim zdravstvenim ustanovama Unsko-sanskog kantona, a oni zaostaci se sukcesivno isplaćivali u svaku sljedeću plaću, što je, mislim da su vrlo realni i prihvatljivi zahtjevi. U ovom sindikatu pozdravljaju današnje aktivnosti resornog ministarstva i vlade Unsko-sanskog kantona, naročito zbog puštanja plaće po starom obračunu, ali smatraju neshvatljivim da su ovoliko vremena i oni i pacijenti taoci trenutne politike. Potpisivanje protokola o zamrzavanju ili prekidu štrajka, kažu nam, uslijedit će tek kada ih vlada kantona sa konkretnim rješenjima ponovno pozove za pregovarački stol.